Mariola! Mariola! Mariola, gospođo Sike? Mariola! Mariola! Što trebate? Ljubav. Ljubav. Ona nas je podstakla da tragamo. Ona nas je podstakla da tragamo. Ko sam kurjak, neve sram. Ubavo si učite ovoj momče. A ne učim ja njega, on uči mene. Ja sam stidljiv. Od vas se toj ne sam nadala. Gospođo Sike, više se ne stidim. A na grani ko da nešto bruji, to su mali sićani slavuji. A na grani ko da nešto bruji, to su mali